Dan studenata tradicionalno se obeležava i na Visokoj školi tehničkih strukovnih studija u Čačku. Sportske aktivnosti, kviz znanja i muzičke matine deo su bogatog programa koji su pripremili i u kojima su učestvovali. Ovaj dan je prilika i da se budući akademski građani malo više druže kroz različite aktivnosti kojima ne mogu da se posvete tokom godine zbog obaveza na vežbama i predavanjima. Uslovima za studiranje na Visokoj školi tehničkih strukovnih studija studenti su uglavnom zadovoljni, ali ono što ih najviše brine nakon završetka školovanja to je dalja perspektiva, odnosno zaposlenje. Nakon završetka studija naši zahtevi su da možemo lakše da dođemo do posla za ono za oblasti u kojima smo specijalizovani nakon školovanja. Svojim studentima kolektiv Visoke škole tehničkih strukovnih studija poklonio je danas i moderno opremljenu laboratoriju za engleski jezik. Sredstva za laboratoriju obezbeđena su kroz projekat inoviranje praktične nastave engleskog jezika u duhu digitalnih tehnologija i preduzetništva, čiji je autor dr. Ivana Krasmanović, profesorka engleskog jezika. Pored računarske opreme, audiovizualne opreme, planirana je i web platforma koja nosi naziv po akronimu projekta Englit i na toj platformi nalazit će se e-materijali za učenje, elektronske knjige i sve ono što je potrebno da ta praktična nastava se sada izvodi u jednom modernijem, savremenom duhu gde će studenti moći korišćenjem računara i te planirane, kupljene, instalirane danas ovde opreme da unaprede svoje znanja. Projektom je od resornog ministarstva za otvaranje laboratorije dobijeno 1 000 000 dinara, dok je ostatak sredstava obezbedila škola. Inače, Dan studenata 4. april obeležava se u znak sećanja na velike demonstracije koje su studenti u Beogradu organizovali 4. aprila 1936. godine, kada je u protestu zbog jačanja fašizma u Nemačkoj ubijen student prava Žarko Marinović.